Na čega se odnose izmene zakona o finansijskoj podršci porodicama sa decom? Zakon o finansijskoj podršci porodici sa decom, konkretno izmene i dopune, stupile su na snagu 25. decembra 2017. godine, ali sa primjenom od 1.7.2018. Izmjene i dopune zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom od 25. decembra, kako smo i rekli, zaista su prave izmjene u pravom smislu te reči. Konkretno, znači za prvorođeno dete sa dosadašnjih nepunih 39.000 dinara gotovinska isplata koja je bila za prvorođeno dete u porodici, menja se iznos i to od 1. jula 2018. jednokratno vršit će se isplata za prvorođeno dete u iznosu od 100.000 dinara. S tim što moramo reći, pre svih ovih iznosa vezano za red rođenja dece u porodici, bitno je istaći da dva nova uslova imamo kada je u pitanju ostvarivanje prava na roditeljski dodatak. Pored svih dosadašnjih uslova koji su svim našim gledaocima već poznati, mora se reći da je obaveza roditelja kada se novorođenče rodi da je dete vakcinisano u bilo kojoj, odnosno u zdravstvenoj ustanovi gdje je rođeno na teritoriji Republike Srbije. Isto tako je bitno napomenuti da je jedan od novih uslova kada je u pitanju ostvarivanje prava na roditeljski dodatak, da li je u pitanju drugo, treće ili četvrto dete, da je dete pohađalo redovno predškolsku ustanovu, odnosno program predškolske ustanove, kao i da su ostala deca prethodnog reda rođenja redovno upisana u osnovne, odnosno srednje škole. Kako je situacija kod drugorođenog deteta? Za drugorođeno dete od 1. jula 2018. godine roditelji će imati pravo na 240.000 na 24 jednake mjesečne rate, odnosno svaki mjesec 10.000 dinara. Šta dobijaju treće i četvrto rođeno dete? Tu su zaista izuzetno visoki iznosi, moramo priznati, u odnosu na dosadašnje iznose za treće dete na teritoriji Republike Srbije. Svaka majka, odnosno roditelj, imaće pravo na 1.440.000 dinara da prima 10 godina, redovno svaki mjesec po 12.000, a za četvrto dete 2.160.000, isto 10 godina, po 18.000 dinara. Šta se dešava u situaciji kad roditelji odbiju da vakcinišu svoju decu? Svi korisnici koji su ostvarili pravo na roditeljski dodatak od 25. decembra 2017. godine do 1.7.2018. oni imaju već svoja postojeća važeća rješenja za roditeljski dodatak. Svi oni imaju pravo i dobit će nova rješenja vezano za korekciju iznosa s obzirom da novi zakon stupa na snagu, odnosno sa primjenom od 1. jula. Oni roditelji koji nisu svoju decu, odnosno odbili su da vakcinišu, oni neće imati pravo na ovu razliku u iznosu, a samim tim i novi korisnici, odnosno novorođenčad i roditelji koji će podneti zahtjev za svoju decu od 1.7. ako ne ispunjavaju ova dva nova uslova shodno odredbama zakona, neće imati mogućnost da ostvare pravo, odnosno dobit će negativno rješenje. Pored pomenutih sredstava, šta opština Šid daje porodiljama za roditeljski dodatak? Naša opština mora zaista ima i sa čim da se pohvali, a to je redovna sredstva koja se odvajaju svakog mjeseca za našu novorođenčad na teritoriji naše opštine. Konkretno kada govorimo o poklon čestici u iznosu od 5.000 dinara koja se daje za svako novorođenče bez obzira na red rođenja, kao i jednokratna novčana pomoć nezaposlenim porodiljama u iznosu od 10.000 dinara, s tim što imamo jedan uslov da porodilja koja podnosi zahtjev za ostvarenje prava na jednokratnu novčanu pomoć mora u momentu podnošenja zahtjeva imati najmanje godinu dana mjesto prebivališta na teritoriji opštine Šid kako bi ostvarila ovo pravo. I još jedan iznos koji mi dajemo vezano za novorođenčad, odnosno za prvorođeno dete na teritoriji naše opštine, u svakoj porodici naravno, to je 20.000 dinara jednokratno. I sve te tri vrste davanja su vezane za prenos sredstava isključivo na tekući račun majke. Pored već navedenih iznosa
kojima Republika, odnosno naša država, stimuliše porast nataliteta, mora se još dodati i jednokratni iznos 5.000 dinara koji će se isplaćivati uz prvu ratu roditeljskog dodatka kada je u pitanju drugo, treće i četvrto dete. 5.000 dinara iznos konkretno odnosi se na paušalni iznos za opremu za novorođenče. Hvala vam na razgovoru.